Ljiljana Petrović, bivša predstavnica Jugoslavije na pesmi Eurovizije 1961. godine u Kanu, preminula je danas. Ona nas je na muzičkom takmičenju predstavljala pesmom Neke davne zvezde. Do tada anonimna pevačica iz Novog Sada izbija u vrh domaće zabavne muzike. Nastupala je na brojnim domaćim festivalima. Rođena je 1939. godine u Bosanskom Brodu i do danas je živjela u Novom Sadu.